Za članstvo u Evropskoj uniji Crnoj Gori je prije svega bitan ulazak u zajednicu demokratskih vrijednosti, kazao u Parizu predsjednik parlamenta Ranko Krivokapić. Krivokapić ocijenio da je naša odgovornost najveća, a Evropska unija već izuzetno pomaže u ispunjavanju standarda. Crna Gora želi da ostane uspješna priča u regionu i spremna je da aplicira za članstvo u Evropskoj uniji. Odgovornost za pridruživanje dominantno je naša, a Unija u velikoj mjeri već pomaže u ispunjavanju standarda, kazuje predsjednik parlamenta Ranko Krivokapić. Kao što ste čuli, nama članstvo u Evropskoj uniji nije dominantno ekonomski motiv, već imperativ ulaska u zajednicu demokratskih vrijednosti. Mnoge ocjene iz godišnjeg izvještaja Europske komisije ukazuju da se Crna Gora najbrže kreće u regati ka Evropskoj uniji, cijeni Krivokapić, i posebno važnim smatra uvjerenje da etnička i vjerska pripadnost moraju ostati kulturološka određenja, a ne prostor za političko nadmetanje. Zajednici evropskih, ali i mediteranskih naroda nadamo se da donosimo više nego što se brojevima može iskazati. Donosimo isprepletenu duhovnost istoka i zapada kojoj je vrijeme dalo još veći značaj. Predsjednika Ustavnog savjeta, najvišeg ustavnog organa u Francuskoj, Jean-Louis Debrea, Krivokapić je upoznao sa novim ustavnim rješenjima u Crnoj Gori, stvaranju efikasnog pravosudnog sistema i jačanju vladavine prava. Debre za našu televiziju kaže da je zadovoljan razmijenjenim mišljenjima i iskustvima. Francuska želi saradnju i razmjenu iskustava sa Crnom Gorom u više oblasti, posebno u pravosuđu. To će sigurno biti na obostranu korist. U Francuskoj postoji ogromna želja da se njoj bliske zemlje razvijaju i napreduju i da što prije postanu integralni dio Evropske unije. Krivokapić je razgovarao i sa potpredsjednikom Državnog savjeta Jean-Marc Sauvéom, kao i sa našom dijasporom. Sjutra, drugog dana radne posjete Francuskoj, predsjednik parlamenta Ranko Krivokapić prisustvovaće sjednici Nacionalne skupštine, a razgovarat će i sa njenim predsjednikom Bernardom Acquayeom. Planiran je i susret sa potpredsjednicom Senata Monique Papon, kao i sa članovima društva Francusko-Crnogorskog prijateljstva.